Skijalište na Crnom vrhu je uz minimum uslova pušteno u rad. Prema rečima direktora turističkog centra Bor, mala staza i ski put su u funkciji, kao i žičara i ski lift. Na nekim delovima staze je po 5 cm snega, tako da se apeluje na opreznost skijaša. Vreme je sunčano, pa ako ne bude bilo daljih snežnih padavina, skijalište neće moći da nastavi sa radom. Skijalište je otvoreno u periodu od 10 do 16 časova. Cena ski pasa je 300 dinara, a građani sve informacije mogu dobiti na internet stranici Borski turistički centar, kao i na sajtu turističkog centra. U zoološkom vrtu u Boru, bez obzira na ove hladnije dane, životinje su adekvatno zbrinute. Nešto više o tome rekla nam je Mirjana Marić, VD direktor. Zoološki vrt ovih dana je, kao što vidite, pod snegom. Naravno, mi smo i otvoreni u ovakvim uslovima. Spremno smo dočekali i ovu zimu. Mogu reći da se svi objekti adekvatno greju, pogotovo kod životinja koje potiču iz toplih krajeva, Južna Afrika, Australija. Zadovoljni smo i posetom, iako je, da kažem, veći nivo snega. Na vreme smo obezbedili hranu za sve životinje, ne oskudevaju ni u čemu i mogu reći da su zavidne temperature do 25-26 stepeni kod lavova, kod krokodila, u terarijumu, tako da je stabilno. Zoološki vrt će kao i prethodne godine naravno ispratiti sve ostale manifestacije. Pretpostavljamo da ćemo imati nešto i u februaru i tokom proleća već kreću ostale aktivnosti i sa školama i sa obdaništima. Tokom zimskog perioda zoološki vrt biće otvoren za posetioci i radit će po ustaljenom radnom vremenu. Deo ulice 9. brigade zatvoren je za saobraćaj da bi se najmlađim boranima napravila staza za sankanje. Sam kraj ove improvizovane staze ograđen je visokim snežnim bedemom da deca ne bi izletela na ulicu. Na ovoj stazi zatekli smo puno nasmejanih mališana sa svojim roditeljima koji su na najbolji mogući način iskoristili sunčano prepodne. U Boru u subotu delimično oblačno. Pljuskovi su mogući u kasnim večernjim satima. Duvaće jugozapadni vetar brzinom od 1 metra u sekundi. Minimalna dnevna 2, maksimalna dnevna 4 stepena.